Spoznavši da nedostatak kvalificirane radne snage predstavlja ozbiljan problem na putu daljeg razvoja grada Tuzla i njegovih građana, po prvi put zajedničkom saradnjom obrazovnih institucija i gradske uprave, a uz tehničku potporu USAID-a, bit će realizovan projekat stipendiranja učenika koji se opredijele za jedno od deficitarnih zanimanja za koje na tržištu rada vlada velika potražnja. Stoga je danas potpisan sporazum o stipendiranju 25 učenika koji će mjesečno, koliko traje školska godina, iz budžeta grada Tuzla dobijati po 50 konvertibilnih maraka. Do sad se za zanimanje obućara u mješovitoj srednjoj školi u Tuzli opredijelilo 11 učenika. Mjesta za još učenika ima. Treći upisni rok je u avgustu. Ja pozivam učenike da 25. dođu na u mješovitu srednju školu na prijem. Ono što je karakteristično jeste da ne postoji prijemni ispit, da su relevantne ocjene osnovne škole, dakle završen 8. razred, odnosno 9. razred srednje ove osnovne škole, i to su jedini uslovi. Tokom trogodišnjeg školovanja učenicima će biti obezbjeđeno i odrađivanje praktičnog rada i sticanje novih korisnih vještina u okviru zanimanja za koje su se opredijelili. Intral BiH je ovim sporazumom preuzeo određene stavke koje su definisane sporazumom koje smo danas potpisali, koje se odnosi na ustupanje svih sredstava koje će biti u toku školovanja prvoj, drugoj, trećoj godini potrebno za učenike koji će obavljati praktični rad u Intralu BiH. Odnosi se na repromaterijal, odnosi se na topli obrok, odnosi se na usluge mentora koji će pratiti učenike i profesore koji će u toku obavljanja praktične nastave biti u Intralu BiH. U ovom zajedničkom projektu, gdje je bio i Gold projekat USAID-a, ovaj naša škola, Intral BiH, odlučili se stipendirati po 25 učenika koji upišu zanat, odnosno srednju školu vezanu obućarski zanat i metaloprerađivački zanat. 25 za metalce, 25 za obućare. Nakon ovog sporazuma bit će potpisan još jedan koji će regulisati stipendiranje i stručno osposobljavanje za učenike koji će upisati zanimanje bravara i metalostrugara.